I za sve vas koji volite da putujete, Bavarska će vam svakako biti jedna zanimljiva tema o kojoj ćemo razgovarati. Turizmolog Boris Tot kod nas u studiju povodom jednog predavanja koje će se održati sutra u Omladinskom klubu Skladište u okviru programa Kluba Putnika. Dobro večer i dobro mi došao. Dobro večer, hvala na pozivu. Evo, dakle, sutra u 19.30 predavanje koje ćeš po prvi put u okviru ovog programa Kluba Putnika održati u Omladinskom klubu Skladište, a sve one koji budu prisutni malo ćeš sprovesti kroz Bavarsku. Tako je, dakle, sutra u 19.30 znamo da je dakle, skladište u okviru zgrade Jadrana, dakle, levi ulaz. I smatram da je to interesantna tema jer Bavarska nije i toliko daleko od nas, ali je možda nepoznata. Dakle, tema jeste Bavarska zemlja zamkova, bajki i piva, odnosno Labuđeg princa. Sa obzirom na to da je Bavarska zaista jedna bajkovita država, država u državi. Dakle, Bavarska u suštini ima poseban statut u okviru Nemačke, ima e, svoj sud, ima svoj parlament i već pa otprilike hiljadu godina funkcioniše kao relativno samostalna država i od koje je zaista proisteklo jako puno priča, jako puno bajki. Sjetimo se samo zamkova, zamkova koji su između ostalog bili inspiracija i za Disneyjeve i također i kao mesto snimanja mnogih bajki, mnogih filmova. Ali osim svega toga, dakle, Bavarska i kao istorijski i, i u nekom geografskom smislu ima ja, zaista jako, jako puno toga da pokaže, ne govoreći između ostalog o gradovima. Dakle, ja uvek kažem, e, jeste na tim područjima bilo puno e, ratova, puno osvajanja, ali prosto e, te generacije i ti narodi koji su na tim područjima ratovali su negde nastojali da ono što dobiju to i, za, i da sačuvaju za sami za sebe. Tako da nije redko ako putujemo kroz Bavarsku da vidimo jako puno zamkova, jako puno potvrđava da prosto živimo u gradu koji je recimo opasan zidinama, a za koje vjerovatno nismo ni čuli kao što je na primjer Rotenburg ili Regensburg, Augsburg, Passau. Dakle, zaista prelepi gradovi sa mnogo, mnogo turističkog sadržaja i nije slučajno zašto su ta područja i ekonomski i uopšte po nekim životnim standardima zaista dobri i za život i svakako turistički za posetu. Dakle, ono što su specifičnosti Bavarske, svakako si ti na neki svoj način primetio i to ćeš sigurno preneti Uh, sutrašnjim posetiocima koji dođe da vide na, u okviru koga i u okviru čega si ni napravio taj neki program i na čemu će se bazirati pre svega predavanje. Dakle, šta je ono što ćeš ti pokušati da dočaraš, da li slikom ili pričom ljudima koji sutra budu prisutni na ovom predavanju? Program na kojem sam ja lično učestvovao, koji sam vodio, je bio kulturološko-poklonički program. S obzirom na to da u Bavarskoj Imamo mesto Altötting koje je jedno od najznačajnijih pokloničkih mesta u čitavoj Evropi, dakle Marijansko svetište i naravno čitavom programu dali smo jedan kulturološki aspekt pre svega. Dakle, svakako je obavezno ako putujemo u Bavarsku da posjetimo tri najznačajnija zamkova u Bavarskoj, to su Neuschwanstein, Linderhof i Heren Kimze, dakle tri dvorca zamka koje je gradio poznati kralj Ludovik II kojeg su često nazivali i Merschenkönig, odnosno kralj bajki, s obzirom na to da je on u 19. veku vladao, ali je negde bio inspirisan starim nemačkim anegdotama, bajkama, epovima, ne govoreći o Wagnerovim operama, koji je u vreme romantizma sve to nekako predstavio i scenski, odnosno muzički, i kada su svi ti zamkovi naravno proistekli, pronikli. I jako malo ljudi verovatno zna da, da i u Bavarskoj i u Austrije, Austriji, uopšte u zapadnoj Evropi, do dana današnjeg imamo brojne samostane u kojima monasi, recimo, u datom samostanu još uvek rade. Dakle, njihov moto je, na primer, ora et labora, odnosno moli i radi, i u kojima se, na primer, monasi bave proizvodnjom zanatskog piva. Tako da ako putujemo u Bavarsku, onda vredi pored, na primjer, Oktober festa u Minhenu, koji se održava svake godine, krajem septembra, početkom oktobra, i koji zaista govori o pivu. Ali, na primjer, pogledati koje su te pivare i po čemu su, na, na primjer, te pivare interesantne, zašto je to zanatsko pivo posebno, gde se to proizvodi, šta to znači uopšte zanatsko pivo. Dakle, pivo i receptura koja se radi već nekih 400-500 godina unazad i koja je donekla i tajna receptura, ali koja je danas u Nemačkoj, Zapadnoj Evropi također toliko već poznata da se proizvodi u velikim količinama i naravno vrši se i veliki izvoz svih tih piva. Dakle, Bavarska ima jako, jako mnogo tih nekih taj sjajnih mesta koje treba upoznati, treba posjetiti i interesantnih priča od kojih se zaista mnogo može čak i naučiti dakle, za današnji život svi oni koji posete Bavarsku, dakle ti si turizmolog po struci i pretpostavljam da si vodio neke ture ljudi kroz Bavarsku. Dakle, šta je ono što njih najviše zanima, a šta je ono što bi ti eventualno rekao da bi trebalo obavezno, pored ovih zamkova koje si spomenuo da posete ili eventualno da se sa nečim upoznaju? Dakle, zaista su zamkovi na prvom mjestu. To, to je, čini mi se, glavni turistički potencijal Bavarske i najviše programa koji kreću, na primjer, iz naše države se izovu zovu e, zamkovi ili dvorci Bavarske. Ali, pored toga, ja uvek kažem da bi trebalo provesti malo više dana i upoznati malo detaljnije čitav region, ne govoreći o tome da Bavarskom na prvom mjestu dominiraju Alpe. Dakle, geografski je zaista prelepo područje e, i svo to područje zapravo daje mogućnost za razne vidove turizma. Dakle, por, pored kulture, istorije, dakle, svakako ekoturizam, dakle, boravak u bavarskim selima, e, apsolutno da učestvujemo u gastronomiji bavarske, dakle, da probamo šta je to što, što se u bavarskoj skoro svaki dan na trpezi može naći u jednoj prosježnoj bavarskoj porodici. Dakle, e, uopšte, ekonomija bavarske, na primjer, se zasniva na poljoprivredi i na stočarstvo i naravno to će se kasnije naći i na trpezi. Pored toga spomenuo sam ekoturizam, dakle biciklizam, poseta jezera, dakle Bavarska ujedno i država jezera, dakle Štamberg, Alpszee, Kimze jezero, Opet su tu zamkovi i često su to i geografski zaštićena područja sa raznim nekim zaštićenim vrstama, da li životinja, da li biljaka i možemo samo da zamislimo. Dakle, bajkovito okruženje, Alpe koje dostižu negde oko 2500 do 3000 metara nadmorske visine, prelepa jezera koja su uglavnom glečerska jezera, koja su kristalno čiste vode, prosto do nekih 5-6 metara dubine možemo da vidimo. Dakle, apsolutno jedno prozirno jezero oko koje možemo da šetamo, da udišemo svež vazduh, pa usput malo i da posjetimo po neki zamak, po neki stari grad. I prvenstveno, dakle, kulturno nasledđe. Ja sam spomenuo Rotenburg, koji je, na primer, grad u kojem ljudi žive u kućama, u zgradama koje su stare oko 700-800 godina. Dakle, ulazimo u grad koji je opasan srednjovekovnim zidinama i koji ima, na primjer, 42 kule. Dakle, nevjerovatno. Vi danas kolima morate ući u grad eh, kroz takve prolaze, kroz takve kapije kroz koje su u srednjem veku prolazili vitezovi, na primjer. Dakle, nevjerovatno imate stan dakle, u, u srednjovekovnoj zgradi koja sama po sebi ima veliku istoriju. Ja sam samo spomenuo jedan grad, Rotenburg, ali uglavnom u Nemačkoj, u državi Franaka, u Saksoniji, isto tako u Bavarskoj na prvom mestu. Imamo jako puno takvih gradovi, gradova i s obzirom na to da su oni dobro zaštićeni, dobro očuvani, veliki deo tih gradova je pod UNESCO-vom zaštitom svetske kulturološke, odnosno kulturne baštine. Dakle, da se upoznamo malo sa pričama tih gradova. Zašto su ti gradovi uspeli da obstanu? Šta je ne samo po pitanju ratova, nego kako su ti stanovnici u tim gradovima štitili svoj grad. Dakle, koliko su bili svesni toga koje je njihovo nasljeđe, koji je taj potencijal kojim oni raspolažu. Tako da čini mi se da, da prosječan posjetilac koji je možda samo malo zainteresovaniji e, e, nego drugi, mnogo toga može da nauči dakle uopšte na putovanjima, pa recimo i u Bavarskoj. Zanima me tvoj utisak za to lokalno stanovništvo koje žive u tim kućama koje su stare po 700-800 godina. Da li je svesto potencijala onoga što imaju dakle, i sve ono što poseduju da jednostavno to mogu da cene na neki način. Da, Ili ono što, je, ne? ono što je jako interesantno i što je meni posebno lepo u, u, u Austriji, u Bavarskoj također i u Nemačku uopšte, jeste to što vi kada šetate ulicama, vi ćete vidjeti ljude koji, koji šetaju, koji hodaju delimično u narodnim nošnjama. Dakle, tamo se recimo na, na misu, na liturgiju, na pozorišnu predstavu, na događaj, u operu, ide u narodnoj nošnji. Uh, koja je na prvom mestu, uh, i reći ću kasnije zašto to spominjem, koja je na prvom mestu vezana recimo za neke drindli košuljice, uh, muškarci uglavnom hodaju u kožnim pantalonama, dakle, uh, uh, i, i sve to ukopljeno, ukombinovano sa, sa nekim vidom moderne garderobe. Dakle, svakako ako već ljude posmatramo, prosječni ljudi, ljude na, na poslovima, uopšte na događajima, vidjet ćemo da su oni jako vezani za svoju tradiciju i da od toga ne popuštaju. I prosječno, prosto to je nekako duboko u njih usađeno. Tako da vi već kad vidite mentalitet ljudi koji toliko čuva svoje nasljeđe, svoju kulturu, već i stilom odevanja i uopšte kulturom odlaska na te razne manifestacije, onda ćete vidjeti da je, da je naravno i nasljeđe i svesto nasljeđu koje oni, koje oni imaju duboko usađeno u njihovu dušu i prosto oni na taj način funkcionišu. I ono što je još jako interesantno da i po restoranima, uopšte, uopšte na ulicama, često i u slobonim aktivnostima ćete vidjeti te neke elemente, dakle, njihovog nasledja i oni će funkcionisati u svom gradu u, u sklopu tog nasljeđa. Šta to znači? To znači da, da će Dakle, već i u tu nekom turističkom vidu neće recimo dopustiti izuzetno veliki turizam. Dakle, naravno, zamkovi, veliki gradovi, oni prosto su već se i navikli na to, ali, ali kada posjećemo manja mesta, onda ćemo tu naći manje hotele, manje kapacitete, gde će ljudi proći, upoznati se sa kulturom, poesti nešto i na kraju će nastaviti svoje putovanje. Dakle, oni... E, će vas ugostiti. Bavarsko stanovništvo je poznato po tome da je jako gostoljubivo i jako vole turiste i strance, ali, dakle, do određene mere. To znači da, da neće prevagnuti da, da po svaku cenu prodaju za masovni turizam ono što oni imaju. Dakle, negde se čuva i za seba ono što imaju, a sa druge strane su otvoreni prema turistima i, naravno, pomoće vam u svakom slučaju. Vi bilo koga možete na ulici da zaustavite e, i da pitate za pomoć, za, da pitate za neku zgradu, da pitate za neki restoran, gde, gde oni lokaciji dakle, odlaze. I ja uvek kažem i turistima, dakle, ako već odemo u inostranstvo, i u veći i u manji grad, onda po mom mišljenju bi trebalo izbjegavati te neke i veće supermarkete i neke poznate lance restorana, nego bi trebalo naći neke manje pivare, manje restorančiće, gde ćemo zaista okusiti i gastronomski, dakle, jer to je isto vid turizma, šta oni jedu, na koji način oni pripremaju hranu. Dakle, i ukuse i uopšte način gostoprinstva i na taj način ćemo i lakše doći do komunikacije sa, sa lokalnim stanovništvom. Evo već kad smo kod gastronomije, šta oni jedu i na koji način pripremaju hranu? E, pa ga, što se tiče gastronomije, e, Mnogi, mnogi turisti, dakle, to je dosta, dosta su podeljeni turisti, znači po pitanju gastronomije. E, ja sam rekao na početku našeg razgovora da se, da se e, bavarska ekonomija zasniva na sto času pre svega, tako da oni najviše jedu zapravo svinjetinu i to na razne načine. I pored toga, e, uglavnom, to jedu sa kupusom i sa krompirom. E, naravno, tu se jede i junetina. Dakle, junetina i svinjetina je na prvom mestu ta koja skoro svaki dan jeste na repertuaru. Dakle, slobodno možemo da kažemo da se dosta kalorično hrane e, u tim regionima. To nije slučajno zato što Pogotovo na selima. Dakle, sve to zahteva jako mnogo rada. Tako da, ja smatram da, da svako područje na svetu ima svoj razlog zašto se ljudi tamo hrane tako kako se hrane. To je također jedna posebna tema. Ali, ali svi ti specialiteti su zaista posebni, jedinstveni. Nisam spomenuo, naravno, kobasice, Weisswurst, dakle, njihove bele kobasice koje se ne peku, ne, ne pripremaju se na roštilju, nego se kuvaju. Inače, sa, sa raznim začinima imaju poseban neki ukus. I, I tu su naravno i bavarski pekarski proizvodi. Mi danas kad odemo u, u pekaru imamo bavarski perec ili bavarsku kiflu po nekoj malo specifičnijoj recepturi. Tako da u bavarskoj, e, pored hleba, skoro i uz glavno jelo, se uglavnom jede perec i kifla koji oni po nekom svom receptu pripremaju. Svakako si ti osmislio predavanje u vidu i slike i onoga što ćeš pričati. Dakle, pretpostavljam da kada si um, zabeležio nešto i onom svom sećanju, je li ono što si želeo da prikažeš našim sugrađanima, evo baš kroz ovo predavanje, koje su to slike koje će oni sutra ili slajdovi koje će oni imati priliku sutra da vide i na koji način je osmišljeno predavanje, dakle šta ih očekuje sutra u skladištu. Dakle, da bismo mogli da pričamo o turizmu, u kratko ćemo u početku proći istoriju Bavarske, da znamo kako je ona došla do toga tamo gde jeste. Onda ćemo preći kroz geografiju, malo da vidimo planine okruženje. E, pogledat ćemo glavni grad, odnosno Minhen i njegove turističke potencijale i nakon toga ćemo malo da se specijalizujemo dakle, i na zamkove e, i na pomenute pivare, odnosno na, na njihove manastire, također malo na gastronomiju i u svakom slučaju na kraju predavanja ja ću dati nekoliko opcija, mogućnosti kako da li kroz organizovani vid putovanja ili da li individualno, dakle, koji vid smeštaja je adekvatan, koji nije, nije recimo, skup, dakle, gde možemo odsesti po prilično jeftinim cenama, kako možemo i sami ako smo tamo u Bavarskoj, da osmislimo jedan vid putovanja, kružnog putovanja. Dakle, kako, koji vid prevoza, kada da idemo, kada da ne idemo, kako da stignemo recimo do određenog zamka, šta uspud da pogledamo i bit će tu još nekih specifičnih mesta. Ja ne znam da li ste čuli, ali tu postoji dosta e, sela. Ja sam rekao da je Bavarska zemlja bajke, ja ću pokazati nekoliko naselja kroz koja svakako treba proći jer su, recimo, poznata po tome što te stare kuće na svojim fasadama e, imaju naslikane bajke. Dakle, vi, vi kao stanovnik, recimo, datog sela idete, ne znam, do prodavnice i prolazite kroz ulice gdje su fasade za vas već naravno naviknute, ali nama turistima je to zaista nešto čarobno, na kojima je kroz celu, odnosno na celoj fasadi recimo naslika na bajko Ivici i Marici ili Crven kapici ili Snežan i Sedan patuljaka. Dakle, Bavarska je zaista zemlja bajki i gledat ćemo u toku prezentacije da damo nekoliko saveta kako organizovati sebi putovanje i kako učiniti taj boravak od nekoliko dana zaista adekvatnim i lepim. Evo prave prilike kako da sutra organizujete svoje veče, 19.30, klub Skladište. Hvala ti, Borisa, što si bio moj. Hvala post. lepo na pozivu. Naravno, mi se vidimo i sutra u isto vreme. Prijatno.